I dalje važi pravilo da je vrijeme praznika vrijeme darivanja, pa shodno tome u susret Savindanu članovi Zavičajnog udruženja Grmeč potrudili su se da i ove godine obezbjede paketiće za djecu iz porodica srpskih povratnika u Savskom mostu, a za one najugroženije tu je i novčana pomoć. Iako u otežanim uslovima zbog virusa korona i ove godine uz pomoć prijatelja Zavičajno udruženje Sanjana Grmeč iz Banja Luke je povodom Svetog Save upriličilo podjelu paketića, školskog pribora i jednokratne novčane pomoći za djecu Savskog mosta. Kako je rekao Mladen Vučković iz udruženja Sanjana, ovo je već decenija kako se pruža pomoć djeci i srpskom stanovništvu opštine Savski most. Njihova misija je biti sa svojim narodom, podijeliti šta imaju i učestvovati u svim akcijama na uređenju same sredine u kojoj vijekovima živi srpsko stanovništvo. Mi imamo obavezu ovdje da dođemo, koliko god da je naših ljudi, bilo djeca, bilo starci, mi ćemo ih obilaziti u narednom periodu, to je naša misija i obećavamo to svima. Paketićima i novčanom pomoći obuhvaćene oko 150 sanske djece, ali i djece iz Budimlić, Japre i Kozice u opštini Oštra Luka. Život u Savskom mostu ne razlikuje se nimalo u odnosu na druge opštine zapadnog dijela Republike Srpske i Federacije. Dobar odnos sa komšijama, Bošnjacima ne može iskvariti ništa, kažu to srpski povratnici u Savski most. Ja sam se 2000 vratila, niko mi nije rekao, imam prijatelja muslimana kojim će više pomoć i pomognu kad sam u nevolji, nemam, nego, eto, nema šta da vam kažem. Uz pomoć komšija živim, svi me pomažu, svi me voli i ja njih volim, to je to. Nije ništa drugo da kažem, zajedničko, da. Zavičajno udruženje Sanjana Grmeč godinama gradi bratske odnose sa Srbijom i Fondom za izbjeglice i raseljena lica autonomne pokrajine Vojvodina. Duško Ćutilo, predsjednik fonda, ističe da je počastovan pozivom za pomoć srpskoj djeci Sanske regije koji su u teškoj materijalnoj situaciji. Svakako da ćemo mi u narednom periodu našu saradnju da napredimo, tako da će i ovo udruženje imati podršku pokrajinskog fonda kada bude realizovao neke naredne projekte. Činu podjele paketića prethodilo je bogosluženje u crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Savskom mostu, kojom prilikom je istaknuto kako je praznik Svetog Save jedan od najznačajnijih u srpskom narodu. Administrator Savske parohije Neven Marinković posjetio je na njegovu simboliku i važnost. Dodao je kako je život i suživot sa komšijama na zavidnom nivou. Suživot u Savskom mostu, hvala Bogu, uvijek je bio na zaista zavidnom nivou. Nikada nismo imali nekakvih problema, trzavica, što je svakako za pohvalu, pre svega za Savski most kao grad, njegovu okolinu. Ovu humanu akciju materijalno su pomogli Sanjani koji danas žive i rade na području Banja Luke i drugih gradova Republike Srpske i Srbije, ali i drugi donatori. Članovi Zavičajnog udruženja Sanjana Grmeč osigurali su i ove godine preko 100 humanitarnih paketa za povratnike srpske nacionalnosti koji žive na području opštine Savski most.